Hercegovina jeste postojala bez islamske deklaracije Alije Izetbegovića i bez mešanja stranaca, ali sa njima je nestala. Teško je objasniti zašto je razbijena SFRJ, a nije razbijena Bosna i Hercegovina. A još teže da Šiptari mogu da pokušaju da dobiju državu na Kosovu i Metohiji, a Srbi ne mogu u Bosni i Hercegovini. Graditi Bosnu i Hercegovinu na ubijanju Republike Srpske je siguran način da se razori Bosna i Hercegovina i prizove nasilje i rat. Sve što se dopusti Šiptarima, morat će se dopustiti i Srbima. Ako ministarka spoljnih poslova Bosne i Hercegovine ne priznaje Dejtonsko uređenje, zašto bi Srbi priznavali Bosnu i Hercegovinu? Srbi su bili jedini antifašistički narod u Evropi i to im unuci iz redova Handžar divizije teško praštaju. Vučić kao predsjednik svih Srba i Dodik kao predsjednik Srba iz Republike Srpske su potomci jasenovačkih žrtava. Njihovi sagovornici iz zajedničkih organa imaju više emocija prema ubicama iz Jasenovca nego prema njihovim žrtvama. Sa Srbima može svaki dogovor, ali nasilje nikako, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, reagujući na pozive ministarke inostranih poslova Bosne i Hercegovine Bisere Turković na ukidanje Republike Srpske i njeno poređenje predstavnika srpskog naroda u predsjedništvu BiH Milorada Dodika sa Hitlerom.